Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Sada već tradicionalni marš mira krenuo je jutros iz Nezuka prema Potočarima, a blizu 3000 ljudi 3 dana će koračati krvavim putem spasa. Putem koji mnogi Podrinjci nisu uspjeli preživjeti. Nisu tu bili samo Srebreničani, bilo je tu i Zvorničana, Vlasenčana, Bratunčana, ljudi koji su živjeli na tom širem području Podrinja, koji su zbog svih dešavanja od 1992. do 1995. godine bili stacionirani, smješteni, svojom voljom otišli u Srebrenicu, u zaštićenu zonu UN-a. Na tom putu smrti, koji u stvari trebao biti put spasa, ubijani su na najmonstruoznije načine, zlostavljani, mučeni. Iz Bihaća su krenuli biciklisti i maratonci. Iz svih dijelova Bosne i Hercegovine kreću razne vrste hoda, marša, biciklističkih staza, ruta kojima građani Bosne i Hercegovine pokušavaju, odnosno žele odati počast nevino stradalim, odnosno ubijenim Srebreničanima. Učesnici marša svih dijelova Bosne i Hercegovine će na ove načine odati počast svima onima koji se nisu mogli spasiti na tom putu spasa, odnosno putu smrti od agresora u julu 1995. godine. Mi očekujemo da ćemo na startu imati više od 4000, s tim što imamo dosta najava da će nam se veliki broj učesnika priključiti sutra, preksutra i prenaksutra, zato što ljudi imaju obavezu prema Kurban Bajramu i porodici. 70. godina, ali mi nije teško ići na ovom putu. Nimalo mi nije teško ići. I ovo treba podržati. Šaljem poruku svim našim Bošnjacima na cijeloj zemaljskoj kugli koji se nalaze da dođu i da ne smijemo nikada zaboraviti ovaj put, znači od Nezuka do Srebrenice gdje je izvršit najveći genocid u Evropi. Ne samo recimo u Bosni i Hercegovini našoj gdje su poubijani od srbočetničke vojske su poubijani Bošnjaci naši. Muškarci. Ovo je na određen način manifestacija koja je postala na određen način propraćena od strane cijelog svijeta. Evo vidimo najvažniji i zvaničnici i mnoge poznate ličnosti žele na određen način dati svoj doprinos učešće u Maršu mira i to su zapravo snažne poruke koje se šalju da ono što predstavljaju ovi početni dani jula i što predstavlja obilježavanje genocida u zaštićenoj UN zoni Srebrenica je nešto što nikada neće biti prepušteno zaboravu i to je naša trajna obaveza da na taj način i posmatramo i obilježavamo. Pa evo nakon 18 godina i organiziranja samog ovog maratona i evo i lično i svi oni ostali koji su uključeni zajedno sa mnom, mislim da je evo nakon 17 izvezeni ovaj 18. pokazao stvarno ono da je zaživio sami maraton i sama ona ideja koja je krenula prije 18 godina. Za trenutno znači iz Bihaća će startati njegov 300 biciklista. Jeste vrijeme da je svježe, znači malo kiša nakon onih svih vrućina, ali nadamo se da će se ovo sve završiti. Ali po najavama znači mi bi treći dan u sami Potočara trebalo da bude preko 400 biciklista. Meni je ovo treći put da učestvujem za redom i imam ambiciju da to bude u budućnosti dok god budem ja mogao trčati. Očekujem ono što ja i promovišem kroz ovo trčanje, a to je da se nikad ne ponovi, nikad ne zaboravi i naravno suživot i pomirenje koje je nužno
na ovaj način.